Pripadnici MUP-a Republike Srpske po naredbi Suda Bosne i Hercegovine pretresli su 6 lokacija na teritoriji Sokolca i HNPS-ka i tom prilikom kod jedne osobe na Sokolcu pronađeno je oružje, tačnije jedan snajper i jedna automatska puška. Prema saznanjima ATV-a, oružje je pronađeno u kući koja je u vlasništvu osobe inicijala MŠ. Glavni tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine Milanko Kajganić potvrdio je da su neki od tužilaca dobili dodatno obezbjeđenje, kao i da se nastavljaju provjere. U prethodnom periodu informacije koje se vežu za eventualno ugrožavanje bezbjednosti pojedinih tužilaca, tužilaštva i policijskih službenika, konkretno MUP-a Republike Srpske, a koje su vezane za postupanje tužilaštva u predmetima iz Kajanom aplikacija. Svoje informacije, pa tako i ovu danas koju smo dobili, provjeravamo i u smjeru tih provjera su i pretresi koji su izvršeni danas u pritvorskoj jedinici državnog zatvora u Vojkovićima i na području Sokolca i HNPS-ka. Kajganić je apelovao medijima prilikom izvještavanja da se predmeti tužilaštva Bosne i Hercegovine ne vežu personalno za tužioce. Jer u tužilaštvu vrijedi načelo jedinstvenosti postupanja, dakle svaka radnja bilo kog zaposlenog tužilaštva je radnja tužilaštva i nijedan postupajući tužilac ne postupa kao pravno lice u bilo kom krivičnom predmetu. Na takav način, ako nastavimo na takav način izvještavati, stavljamo mete na pojedina lica, na pojedini tužioci ili na pojedini policijski službenike, što nam nije donijelo ništa dobro u prethodnom periodu, naročito imajući u vidu stradanje našeg kolege Radenka Bašića, načelnika policijske uprave Prijedor. Direktor policije Republike Srpske Siniša Kostrešević rekao je za ATV da je otkriven plan za likvidaciju državnog tužioca Dubravka Čampare i jednog policijskog načelnika iz Banja Luke.